Obraćajući se novinarima ispred crkve Bogorodice Ljeviške, koji je obišao sa saradnicima, gospodin Murphy kazao je da je ova poseta trebala da bude neslužbenog karaktera, ali posljednji događaj je vezan za krađu olovnog pokrivača sa krova ove crkve koja potiče iz 13. veka. Promenili su njen karakter, pa je osjetio potrebu da se obrati novinarima. We are here today in prison for a couple of reasons. We had a celebration of the American Corner in the American Library. Mi smo danas ovdje došli da obeležimo petu godišnjicu Američkog kornera i biblioteke. Čuli smo međutim ovu tragičnu vest o krađi olovnog materijala sa krova ovog veoma značajnog kulturno-istorijskog spomenika, ne samo za Prizren, nego i za cijelo Kosovo. Želim stoga da izrazim solidarnost sa crkvom i izrazim svoju frustriranost ovim povodom, kazao je otpravnik poslova ambasade SAD u Prištini Michael Murphy i dodao. And also underscore that we want to make sure and we will work to make sure that the Kosovo police. Također želimo da osiguramo da policija Kosova završi svoj posao na što profesionalniji način i otkrije ko je počinio ovaj incident. Evidentno je da ovo nije načinjeno danas, ali je tek sada otkriveno. Portparol regionalne policije u Prizrenu, Hazir Beriša, pojasnio je novinarima da su oni ovih dana od sveštenika crkve dobili obaveštenje kako iznutra prokišnjeva krov Bogorodice Ljeviške. Oni su nakon toga utvrdili da je nestalo 13,6 metara olova sa krova. Vendi nga ku është hequr është shumë lart, atje sa që është vështirë, neve na është dosh që të frasim zjarë fiksat. Mesto sa kojeg je nestalo olovo je dosta visoko, pa smo bili prinuđeni da angažujemo vatrogasce da dođu do tog mesta, koje je dosta nepristupačno i rizično. Mirë po mund themi se nuk është prej soldit, ndoshta mund tjetë edhe me vjetë që ka egzistuar se soldit, mirë po tanë janë paraqitur. Možemo reći da to nije od danas. Postoji mogućnost da je tako bilo godinama, ali se sada pojavio problem jer je počeo krov da prokišnjava i javljeno je kasno, a zidovi crkve su dosta debeli i akumulirali su dosta vode. Kazao je Beriša, istakavši da oni intenzivno rade na rasvetljavanju slučaja i da će javnost o tome biti blagovremeno obaveštena. Za Blue Sky iz Prizrena, Refki Alija.